Hajde da vidimo gde se nalazi naša vredna ekipa ovoga jutra, kolega Marko Dolaš. Marko, dobro jutro. Dobro jutro, Koršita. Dobro jutro, Milomire. Evo, nalazimo se u komandno operativnom centru Ministarstva unutrašnjih poslova. Sa nama je gospodin Zoran Nikolić, pukovnik. Dobro jutro. Kako su protekla 24 sata kada je u pitanju Republika Srbija, naravno? Dobro jutro iz komandno operativnog centra MUP-a Republike Srbije. U protekla 24 časa u Republici Srbiji izvršeno je 115 krivičnih dela, od kojih 30 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršeno su 4 razbojništva i policijski službenici rade na pronalasku izvršilaca ovih krivičnih dela. U toku noći nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem objemu, a evidentirano je 56 požara u kojima je jedno lice izgubilo život. Kada je u pitanju bezbednost saobraćaja na putevima u Republici Srbiji, dogodilo se 66 saobraćajnih nezgoda u kojima su 20 lica teže i lakše povređeno, dok poginulih lica nije bilo. S obzirom na broj saobraćajnih nezgoda i povređenih lica, ovom prilikom ponovo apelujemo na vozače da poštuju saobraćajne propise i prilagode brzinu kretanja uslovima saobraćaja i stanju na putevima. I za kraj ovog izveštavanja informacija da ovog jutra na graničnom prelazu u Batrovci teretna vozila se na izlazu iz zemlje zadržavaju oko 240 minuta, na Kelebiji i Horgošu 180, a na Gradini oko 90 minuta. Na ostalim prelazima nema dužih zadržavanja. Zorane, hvala vam mnogo na ovim detaljnim informacijama. To bi bilo to što se tiče Komandno-operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova. Mi se posle uključujemo iz specijalne pekare Katarina Milomire. Ostanite uz nas, to je jedinstveno uključenje studio.